očekuje se raspisivanje javnog poziva za program podrške malim i srednjim preduzećima za nabavku opreme u 2020. godini. Za ovaj program je država opredelila 2 milijarde dinara bespovratnih sredstava, što je duplo više u odnosu na prošlu godinu. To je program u kojem učestvuju poslovne banke i leasing kuće kao partneri, a sastoji se u tome da 25% ukupnog ulaganja privredni subjekti mogu da dobiju kao bespovratna sredstva, 5% prikazuju kao sopstveno učešće, a 70% preostali iznos se finansira iz kredita od banaka ili leasing kuća koje će biti izabrane kao partneri na ovom programu. Kažem vam, to se očekuje i naravno da ćemo vas obavestiti kada bude bio raspisan ovaj javni poziv. Takođe su iz Razvojne agencije Srbije najavili dva nova javna poziva, dva nova programa koja do sada nisu, da kažem, postojala. Radi se o programu podrške za ulazak u lance dobavljača multinacionalnih kompanija u 2020. godini, koji će se odnositi na sektor automobilske industrije, sektor gume i plastike, zatim sektor mašina i alata, sektor obrade metala, sektor elektronskih i električnih uređaja, zatim za proizvodnju kućnih aparata. I za ovaj program je opredeljeno 300 miliona dinara. Kao drugi program koji su najavili jeste program podrške za promociju izvoza u 2020. godini. Ovaj program će biti namenjen prehrambenoj industriji i industriji, drvnoj industriji, odnosno proizvodnji namještaja. Za ovaj program je opredeljeno 250 miliona dinara. Svi zainteresovani privredni subjekti iz Pirota i Pirotskog okruga mogu da se jave Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu, koja se nalazi na Omladinskom stadionu. Ukoliko žele da se prijave na neki od ovih programa, dobit će besplatnu pomoć u pripremi dokumentacije, u izradi poslovnog plana koji je potreban za apliciranje i dobit će sve informacije o svim programima koje raspisuje država preko Ministarstva privrede, Fonda za razvoj i Razvojne agencije Srbije.